Jutros je na autoputu Novi Sad, Beograd na deonici kod Stare Pazove došlo do teške nezgode u kojoj je učestvovalo više desetina vozila. Muškarac srednjih godina izgubio je život. Nešto pre pola devet na naplatnoj rampi Stara Pazova došlo je do nezapamćenog lančanog sudara u kome je učestvovalo više od 50 putničkih i teretnih vozila domaćih i stranih registarskih tablica. U ovoj nesreći život je izgubio jedan muškarac dok je šest osoba povređeno i medicinski zbrinuto. Materijalna šteta je ogromna. Brojne policijske, vatrogasne i medicinske ekipe su bile na licu mesta. Kao uzrok ove teške nesreće navodi se smanjena vidljivost u jutarnjim satima zbog magle, ali i neprilagođena vožnja. Kod naplatne rampe Stara Pazova na deonici autoputa Beograd-Novi Sad zastoji su bili višečasovni, dok se kao alternativa koristio put kroz Inđiju, gde je policija regulisala saobraćaj. Nekoliko sati saobraćaj je bio otežan i kroz Staru Pazovu. Apelujemo na vozače da poštuju pravila saobraćaja i posebno obrate pažnju na trenutne vremenske uslove na putu.